Nenad Stefanović Japanac, Kruševljanin, preminuo je početkom ove godine 8. januara i definitivno će ostati zapamćen kao jedan od najvećih basista na ovim prostorima. Uostalom, sarađivao je sa eminentnim grupama i muzičarima kao što su Bajaga instruktori, Piloti, Bijelo dugme, Đorđe Balašević, Olivier Mandić. I evo upravo i ovih dana dobio mural na jednoj od kruševačkih zgrada na uglu Sinđelićeve i Karadžićeve ulice. Autor murala je poznati beogradski umetnik Milan Milosavljević, koji je i inače u poslije vreme uradio dosta sličnih murala širom Srbije. Lepa koincidencija da sam ja poreklom iz tog grada i da mi otac rođen u Ćelijama na Rasini i da vrlo često provodim vreme u Ćelijama, a ovaj, samim tim znači svraćam i ovaj, kako kažem, volim, uživam u tom gradu, naravno. A što se tiče ovog murala specifično, tu sam u dogovoru sa Branislavom, ja moram da je pomenem, jel? Dogovorili smo se da se uradi japančan mural, jer ona i mnogi ljudi smatraju da je on to zaslužio i više od toga, naravno, ali na neki način da privuku pažnju i da pomenu tog čoveka koji nije bio običan čovek, nego vrlo poseban i veliki majstor svog zanata i strašan basista i tako dalje. I čovek koga su očigledno mnogi ljudi volili, pošto ja vidim po reakcijama, po društvenim mrežama, kome šta šalje, da je ovaj to bukvalno leglo. A ja sam se kao slikar potrudio da pogodim lik, da pogodim portret, da to izvedemo da bude onako dostojanstveno, fino. Opet je poruka koja stoji pored murala njegova izjava koju smo stavili pod navodnice i nastavili smo na malu bas gitaru da onaj ko ne zna ko je i šta je Japanac može odmah da pretpostavi da se radi o muzičaru. Nenad Stefanović rođen je 1959. u Kruševcu. Bio je član udruženja muzičara džez, zabavne i rock muzike od 1976. kao i član Sokoja sa prijavljenih i zaštićenih oko 200 radova kao autor i aranžer. Dokazavši se kao vrlo pouzdan, precizan, tačan, originalan i inventivan basista, te kao vrsni poznavalac primenjene harmonije, svirajući istovremeno i gitaru, učestvovao je u stvaranju preko 1000 izdanja jugoslovenske i srpske scene. Sarađujući sa desetinama muzičara svih profila, provodeći vreme u stotinama studija širom Evrope, doprineo je da neka ostvarenja na kojima je aktivno učestvovao i stvarao postanu antologija jugoslovenske i srpske muzičke scene i zasluženo je predstavljeno u kultnom leksikonu ju mitologije pod imenom Neša Japanac. Jedan je od nekoliko legendarnih, najkompletnih basista sa eksiju prostora svih vremena i uzor generacijama značajnih basista u regionu.